Izvršno veće Srbije predlaže Skupštini nov zakon o stambenim odnosima. Za člana predsjedništva Jugoslavije sa Kosova izabran Riza Sapundžiju. Vukašin Jokanović ponovo izabran za predsjednika Skupštine Kosova. U Ljubljani uhapšen Janez Janša i upućen na izdržavanje kazne. Kineski studenti odlučili da prekinu proteste i da se vrate nastavi. Vreme sutra, malo do umereno oblačno, sa najvišom temperaturom od 17 do 22 stepena. Dobro večer, poštovani gledalci. Društveni stan više niko neće moći da dobije kao do sada ako se usvoji novi zakon o stambenim odnosima koji je danas predložilo Izvršno veće Skupštine Srbije. Sadašnji i budući nosioci stanarskog prava moraće u roku od 5 godina da uplate davaocu stana 5% od ukupne vrednosti stana. Ovo je samo jedno od predloženih rješenja o kojima ćemo razgovarati sa drugaricom Ljubicom Bujanić, predsjednikom Republičkog komiteta za urbanizam i stambene odnose, ali pre toga saopštenje sa sednice Komisije za privrednu reformu Srbije. Komisija predsjedništva Srbije za privrednu reformu, predsjedavao je Slobodan Milošević, razmotrila je osnovna pitanja reforme u oblasti osiguranja. Komisija je konstatovala da negativne posljedice takozvane dogovorne ekonomije nisu mimoišle ni ovu značajnu oblast društvene reprodukcije. Promašaji su se ispoljili posebno u poslovnoj neefikasnosti, ogromnom nepotrebnom povećavanju troškova, pretjeranoj decentralizaciji fondova i organa, u zapostavljanju stručnosti u poslovanju osiguravajućih organizacija, što je pored niza drugih faktora znatno opteretilo poslovanje privrede. Neuvažavanje ekonomskih zakonitosti, posebno pune ekonomske odgovornosti i rizika, bitno su smanjili ekonomski smisao i osnovne funkcije osiguranja. Komisija je zauzela stav da osiguranje mora biti postavljeno na ekonomskim osnovama i da funkcioniše tako da utiče na veću racionalnost privređivanja u celini. Institucije osiguranja moraju da postoju kao preduzeća sa svim bitnim karakteristikama u pogledu konkurencije, ostvarivanja dobiti, efikasnije organizacije, unapređivanja tehnologije poslovanja i kadrovske politike. Nosioci funkcija osiguranja treba da budu snažne finansijske organizacije, preduzeća sa optimalnim rezervama, organizacionom strukturom i poslovnim mehanizmima koji odgovaraju zahtjevima savremenog poslovanja u oblasti osiguranja. Komisija smatra da je pravovremeno pokrenuta inicijativa za reformu osiguranja s obzirom na to da će se saveznim zakonom urediti osnove sistema osiguranja. Time bi se obezbedila još jedna važna pretpostavka za funkcionisanje jedinstvenog jugoslovenskog tržišta. Komisija je razmotrila i stepen finalizacije pojedinih dokumenata koji bi uskoro trebalo da se daju javnosti na uvid, kao i način i stepen realizacije stavova iz do sada objavljenih dokumenata, kaže se u saopštenju sa sednice komisije. Jedan od takvih dokumenata je upravo zakon o stambenim odnosima, čiji nacrt je utvrdilo Izvršno veće Skupštine Srbije. Nacrt kome prestoji još duga procedura. Drugarice Bujanić, kako će se finansirati stambena izgradnja? Usvajanjem amandmana na Ustav Socijalističke Republike Srbije nema više obaveze izdvajanja u okviru radnih organizacija za stambenu izgradnju. Tako da izdvajanje će se vršiti po samoupravnom opštom aktu same radne organizacije i izdobiti radnih organizacija. Uslovi će se utvrđivati u tom aktu. Zakon je predvideo da se ta sredstva pre svega daju kao kreditna sredstva, dakle kao deo ličnih sredstava za rešavanje stambenih potreba zaposlenih. Sva se sredstva usmeravaju da budu kreditna za kupovinu stana, za otkup stanova, za susvojinu, za popravljanje uslova stanovanja u društvenim stanovima. Šta je sa stanovima solidarnosti? Stanovi solidarnosti ostavljen je rok do kraja 1992. godine da bi se završila započeta izgradnja, da se nastavi sa ovim procentom izdvajanja kakav je bio do sada. A šta znači ova obaveza izdvajanja 5% od ukupne vrednosti stana u roku od 5 godina? Ukoliko se radna organizacija odluči da gradi stanove sa stanarskim pravom, zakon predviđa obavezu 5% za dobijanje stana sa stanarskim pravom. Razume se to pod određenim uslovima. Radna organizacija može da utvrdi svojim samoupravnim aktom i veće, a isto tako zakon utvrđuje i izuzetke za one koji nemaju mogućnosti da plate tih 5%. Koji imaju manje plate, manje penzije i tako dalje, oni neće morati toliko da izdvajaju. Neće morati toliko da izdvajaju i u isto vreme zakon utvrđuje da i za
one koji su sada korisnici društvenih stanova sa stanarskim pravom imaju obavezu u roku od 5 godina da daju učešće od 5%. To je nekakva ravnopravnost sadašnjih i budućih nosilaca. To je stvaranje ravnoteže između sadašnjih korisnika društvenih stanova sa stanarskim pravom. Razume se, tu odmah i predviđeno da tih 5% može da se koristi kao zasnivanje susvojine, za otplatu stanarine ili da mu se vrati. Obavezno mu se vraća ako se ugovorom sa radnom organizacijom ne precizira način korišćenja tih 5%. Šta će dalje biti sa stanarinama, sa kirijom? Da bi ceo sistem funkcionisao, neophodno je da stanarine budu pre svega ekonomske stanarine, znači da u sebi pokrivaju amortizaciju i investiciono održavanje, i predviđeno je da do 92. one dostignu 2,5% revalorizovane vrednosti građevinskog fonda, 1,5% za amortizaciju i 1% za investiciono održavanje. Oko veličine stana? Mislite na šta je to odgovarajući stan? Odgovarajuća adekvatna kvadratura. Zakon predviđa, nudi broj rešenje, soba, nudi rešenje da je odgovarajući stan onoliko članova porodičnog domaćinstva, toliki broj soba, s tim što precizira šta se smatra sobom, ono što je manje od 8 kvadrata ne smatra se sobom. Ako neko ima više soba od ovog što... Zakon po prvi put uvodi neka rešenja, i to da davalac stana može da ponudi manji stan onome ko ima više soba nego što ima članova domaćinstva, ali u isto vreme, ako mu se poveća broj članova domaćinstva, da mu obavezno da i veći stan. Ako ne, onaj koji se našao u takvoj situaciji ima pravo sudom da traži rješenje svog problema. Dobro, ovo je tek deo pitanja koja zaista mogu da se postave u vezi sa ovim. Ljubica Bujanić će ostati u televiziji i bit će u emisiji 24 časa na drugom programu u 15 do 9. Gledajte, Dnevnik dalje. U Prištini je zasedala Skupština Kosova. Na zajedničkoj sednici sva tri veća za člana predsjedništva Jugoslavije izabran je Riza Sapundžiu, guverner Narodne banke Kosova. Druže Sapundžiu, čestitam vam izbor za člana predsjedništva Jugoslavije u ime Radio Televizije Beograd. Koji su prioritetni interesi Kosova koje ćete vi zastupati u predsjedništvu Jugoslavije? Pre svega da se zahvalim čestitkama tvojim ovde i svim drugovima i drugaricama koji mi se često i telefonom javljaju. Što se tiče prioritetnih interesa Kosova, ja ne znam može li biti prioritetni nego stabilizacija prilika političkih i drugih prilika na Kosovo. Mislim da će to biti prioritetni zadatak ne samo moj, ja mislim i cijelog predsjedništva. Drugo je pitanje da u okviru toga zalaganje za istinsko bratstvo i jedinstvo svih naroda i narodnosti ovde na Kosovo je kao jedini izlaz iz krize u kojoj se nalazimo danas. Kosovske protivurečnosti su mnogobrojne. Šta mislite, šta bi to bio prvi potez koji bi trebalo učiniti u ovoj našoj pokrajini? Ja mislim, prvo to treba da se založimo za ono što malo preče, stabilizaciju prilika. I otvarate se aktivnost celokupnu za rešavanje reformi koje pružaju mnogo za Kosovo. Tri reforme. Reforme koje su posebno, kažem, dobro, da ne ističem posebno, to su tri reforme, ne znam koja ima svoju prednost, ali to su velike prilike i šanse za Kosovo. Druže Sapundžiu, Kosovo je bogato prirodnim sirovinama. Kako ih bolje i brže koristiti? Da nisu samo resursi prirodni, samo nego i ljudski su prilično sada boga. Nismo baš onak kakvi smo bili. Nekad smo startovali od nula, ali danas nismo to. Ja mislim da ima uslova stvarno da se i ta prirodna bogatstva i ona izgrađena, znači ugrađena kao osnovna sredstva mogu se bolje koristiti i ljudi koji tu rade. Hvala vam lepo. Za predsjednika Skupštine Kosova ponovo je izabran Vukašin Jokanović, a za potpredsjednike Ćemalj Sahadžiu i Rajf Vrbnica. Novi predsjednik izvršnog veća Skupštine Kosova je Nikola Škrelji, jugoslovenski ambasador u Gabonu. Nebi Gaši je oslobođen dužnosti člana predsjedništva Kosova zbog odlaska u penziju. Dužnosti člana predsjedništva Kosova oslobođen je i Remzi Koljgeci, koji je juče izabran za predsjednika Društvenog savjeta pokrajine za privredni razvoj i ekonomsku politiku. U izboru kandidata za nove članove predsjedništva Kosova danas se dva puta glasalo. Husamedin Azemi i Skender Karahoda nisu dobili neophodan broj glasova.
Slučaj Janeza Janše, famoznog suđenja i osude četvorice se izgleda privodi kraju. Iz Ljubljane, Dragoslav Košarić. Radnici uprave za unutrašnje poslove Ljubljane su danas dopodne pred kliničkim centrom u Ljubljani uhapsili Janeza Janšu i odveli na izdržavanje kazne u kazneno-popravni dom Dob. Kao što je poznato, Janez Janša je odbio dobrovoljno da ode na izdržavanje kazne. Njega je na 18 meseci zatvora osudio Vojni sud u Ljubljani. Predsjednik Osnovnog suda u Ljubljani Emil Zakonšek je upozorio da se Janša morao javiti na izdržavanje kazne najkasnije 1. marta ove godine. S obzirom da to nije učinio, sud je izdao nalog za izvršenje presude. Sekretarijat za unutrašnje poslove Ljubljane je odbio zahtev Univerzitetske konferencije Saveza socijalističke omladine Ljubljane za održavanje javnog skupa sazvanog za 8. maj ove godine pod nazivom Sloboda četvorice, naša sloboda protiv nelegalne i nelegitimne osude i protiv militarizacije za ljudska prava. Prema stavu predsjedništva Gradske konferencije Socijalističkog saveza, najavljeni skup predstavlja oblik pritiska koji negira zalaganje za jačanje pravne države i funkcionisanje legalnih institucija države i političkog sistema. Hapšenje Janeza Janše bilo je i tema dva današnja skupa u Ljubljani. Predsjedništvo Slovenačke omladine se odlučilo da u ponedjeljak 8. maja na istom mestu gde je bio planiran miting održi u isto vreme javnu vanrednu plenarnu sednicu predsjedništva Republičke konferencije Saveza socijalističke omladine Slovenije. Savez za narodnu odbranu predsjedništva Srbije, predsjedavao je Ljubiša Igić, razmotrilo je probleme namenske proizvodnje u Republici i konstatovao da se planovi razvoja ne ostvaruju prema utvrđenoj dinamici. Savet je podržao predlog mera koje se posebno odnose na izvršno veće Srbije, republičke organe i organizacije i neke organizacije udruženog rada. Savet je razmotrio i neka pitanja sprovođenja vojne obaveze i mobilizacije. Pored ostalog, istaknuto je da je odziv vojnih obveznika iz Socijalističke Republike Srbije angažovanih na Kosovu veoma dobar. Sjećate se nedavne američke izjave da 34 zemlje, među kojima i zemlje Europske zajednice i Jugoslavija, blokiraju američki izvoz, odnosno otežavaju uvoz američke robe na svoju teritoriju. Europska zajednica je danas dala svojevrsni odgovor Amerikancima, odnosno objavila spisak od 40 mera kojima Amerikanci sprečavaju uvoz strane robe na svoju teritoriju i jedni i drugi prete uzvratnim merama. Takvih pretnji je bilo i ranije i ništa se naročito nije dogodilo. Tako će se najvjerovatnije završiti i ovaj spor zapadnih saveznika, a kako stvari stoje, mi nećemo biti ni na gubitku, ni na dobitku. Šef kineske partije Zhao Ziyang ponovo je u susretu sa predstavnicima Azijske banke odobrio studentske akcije u Pekingu. On je istakao da su mnogi njihovi zahtjevi opravdani i da će biti ispunjeni na demokratski i legalan način. U međuvremenu, kineski studenti odlučili su da prekinu bojkot nastave i da se vrate u školske klupe. Američki predsjednik Bush potvrdio je da Washington za sada neće pregovarati sa Moskvom o eliminaciji nuklearnih raketa kratkog dometa. Međutim, Bela kuća je uputila kompromisni predlog zapadno-nemačkoj vladi koja je pokrenula inicijativu za ove pregovore. Kako stvari sada stoje, problem pregovora neće biti rešen ni na predstojećem samitu NATO pakta u Briselu, već će u centru pažnje biti konvencionalno razoružanje. I dok je ishod briselskog samita neizvestan, zemlje Varšavskog pakta sprovode dogovor o konvencionalnom razoružanju. Uskoro iz Nemačke demokratske republike počinje povlačenje, kako je saopšteno, elitnih sovjetskih jedinica. Povući će se nekoliko tenkovskih pukova i pešadijskih jedinica. U Strasburu je danas obeležena 40. godišnjica formiranja Evropskog savjeta. Reč je o najstarijoj integraciji zemalja Zapadne Europe, koja je nastala neposredno posle završetka Drugog svjetskog rata. Iz razgovora Ante Markovića, predsjednika SIVA, sa stranim i domaćim novinarima na Međunarodnom majskom skupu turističkih novinara i privrednika u Tučepima, objavljujemo deo o tome kako nova vlada vidi razvoj turizma u Jugoslaviji. Danas Jugoslavija u svijetu ima imidž jeftine, siromašne, slabo opskrbljene zemlje. A nama treba imidž bogatije, dobro opskrbljene, demokratske, slobodne, sigurne, pa i skuplje. E, ali taj imidž može biti misaona imenica ako ne budemo poduzimali mjere da do njega dođe. I sad je samo jedan problem kako do njega doći. Morat će se bankarska sredstva također usmjeravati u tom pravcu, ali ja moram kazati da je to, hoću ponovo da naglasim, postaje
prvenstveno vaš problem i odnosa vas i banaka i vašeg prava upravljanja sa bankama. Ono što će država tu napraviti, uspostavit će globalni odnos između Narodne banke.